Vaskrs spada u najveće praznike, odnosno on jeste najveći praznik i u samoj toj podeli crkvenih praznika. Postoje ti pokretni i nepokretni praznici, gospodnji praznici, a Vaskrs je najvažniji praznik u toku godine. Upravo zbog toga što je Gospod Isus Hristos vaskrsao u nedelju. On je razapet bio na krstu u subotu, sakrenio njegovo telo u grobnicu u Jerusalimu, a u nedelju ujutru, kada su žene mironosice i dva njegova učenika otišli na grob i ušli u grobnicu, oni u stvari nisu zatekli njegovo telo. Prva žena koja je svedok u stvari vaskrsenja Hristova bila je Marija Magdalena. Ona je videla prvo dva anđela koji su najavili to vaskrsenje, a zatim i samoga Hrista. Ona ga nije tada prepoznala, rekavši mu, misleći da je on baštovan: Gospodine, ako si ti uzeo telo, vrati nam telo što si ga uzeo. A njoj kaže Gospod Marija, i ona kaže, čuši njegove reči, u stvari uvide da je to Hristos. I on se istog tog dana samo uveče javlja svojim učenicima i oni tada u stvari shvataju da je on zaista živ, da je on vaskrsao i zaista vaskrsao telom. I upravo to je i poruka današnjeg dana i uopšte ovoga praznika, da je zaista Gospod Isus Hristos spasitelj sveta. Zašto? Zato što je on u stvari jači od same smrti i zaista on svojim vaskrsenjem pokazuje da je on Sin Boži, da je on Bog. I zato se mi svi radujemo vaskrsenju Hristova, zato i slavimo vaskrsenje Hristova i zato je to i najvažniji događaj možda u istoriji cele civilizacije. Zato se i pozdravljamo ovim rečima i svi radosno odgovaramo, znači, na pozdrav Hristos Voskrese. Svi odgovaraju i kažu ovo istinu Voskrese, što znači zaista je vaskrsao. Verujemo da je vaskrsao, verujemo u njega. To je suština ovoga današnjeg praznika i naravno mi smo blagosloveni ovim danom zato što je i u naš grad došao i blagodatni oganj iz Jerusalima i u jednoj i u drugoj crkvi. To je jedan veliki događaj koji je zanimljiv po tome što se dešava na Veliku subotu u Jerusalimu, kada taj blagodatni oganj silazi u crkvi groba Gospodnjeg i vaskrsenja njegovog. I evo, taj blagodatni oganj je od jutros došao, odnosno još noćas je došao u Srbiju, u Beogradu, tamo išao blagoslov našeg episkopa. Mi smo blagodat oganj dobili ovde i u Pirotu i u jednoj i drugoj crkvi, pa su naši verni uzeli od tog ognja i odneli u svoje domove da jednostavno zaista na pravi način proslave današnji praznik. Veliko hvala i neka su srećni praznik. Hristos Voskres. Vaistinu Voskres.